Prije 4 godine predstavio sam vam moju viziju razvoja Srebrenice, platformu Srebrenica 2020. Nakon 2012. godine zajedno smo krenuli u izgradnju moderne opštine koja ne živi samo od donacija i pomoći, već i od svog sopstvenog rada. Do danas smo realizovali brojne investicije u industriji i poljoprivredi. Otvorili smo 400 novih radnih mjesta. Pokrenuli smo više značajnih infrastrukturnih projekata. Srebrenica je u javnosti konačno postala poznata ne samo po ratu i teškoj prošlosti, već i po opredjeljenosti za razvoj te po izuzetnom privrednom kapacitetu. Posljednje 4 godine donijele su obnovu ratom uništenih industrijskih zona. Tokom mog mandata proširili smo industrijske zone Potočari, Skelani i Zeleni Jadar. U posljednje 4 godine samo u Potočarima otvoreno je 200 novih radnih mjesta. Još ove godine proširenje svojih pogona planiraju preduzeća Almaras i Prevent. Svoje kapacitete će proširiti i hladnjača Boss Agro Food. Planirano je otvaranje oko 150 novih radnih mjesta. Planiramo i kupiti nekadašnje preduzeće Šipad Zeleni Jadar i staviti ga u funkciju jer ćemo sa primarnom preradom drveta moći zaposliti od 50 do 100 radnika. Do sada je otvoren i pušten u pogon EKOM Srebrenica, fabrika za proizvodnju peleta. U fabrici danas radi 25 radnika, a sa dobijanjem nove opreme za sitnjenje drveta planiran je i prijem novih 10 radnika. U pogonu u gradu Srebrenica nove programe iz oblasti hrane uvešće Klas, koji također planira nova zapošljavanja. Broj zaposlenih povećat će i novo otvorena fabrika pomfrita Srebreničanka, koja je primjer još jedne uspješne investicije iz Azerbejdžana. Pozitivna iskustva koja su tokom mog mandata stekli investitori pomoći će nam da privučemo nova ulaganja koja bi nam do kraja 2020. godine trebala omogućiti otvaranje čak 500 novih radnih mjesta. Bitan podsticaj dala je investiciono-razvojna konferencija Srebrenica 2015. koja je u našem gradu okupila privrednike, predstavnike vlasti i međunarodne zajednice. Poljoprivreda je budućnost našeg kraja. Srebrenica pruža povoljne uslove za stočarstvo i pčelarstvo. Po svom kvalitetu, srebrenička malina je među prvima u svijetu, a njen plasman je osiguran na evropskom i američkom tržištu. Zaposlenje u uzgoju jagodičastog voća može naći čak 1000 porodica. Tokom mog mandata na podsticanje poljoprivredi izdvojeno je oko 1.500.000 konvertibilnih maraka. UNDP je kroz svoje projekte u mom mandatu obezbijedio sredstva za nabavku poljoprivredne mehanizacije za poljoprivredne proizvođače vrijednosti od 500.000 maraka, dok je Džajka kroz svoje projekte nabavke ovaca, malina, sistema za navodnjavanje te pčelinjih društava izdvojila oko 600.000 konvertibilnih maraka. U svim projektima učestvovala je i opština Srebrenica kroz sufinansiranje u iznosu od 300.000 konvertibilnih maraka. U Potočarima se preradom organskog voća i povrća uspješno bavi preduzeće Emaus Hana. Nastavit ćemo podržavati projekte proizvodnje zdravih hrane i formiranja novih porodičnih gazdinstava. Srebrenica ima izuzetne turističke potencijale. Prirodna mineralna željezno-arsenska voda Guber naučno je potvrđena i u praksi dokazana kao lijek protiv malokrvnosti. Voda Guber liječi različite vrste anemije, oboljenja kože, reume te neuroloških smetnji. Ljekovite vode su naš najveći turistički potencijal i stoga ćemo se fokusirati da u saradnji sa Vladom Republike Srpske riješimo problem Banje Guber, kako bi objekti započeti na Guberu bili završeni do kraja 2020. godine. Otvaranjem Banje Guber stvorit će se 300 novih radnih mjesta za naše građane. Našu podršku dobit će i projekti vezani za agroturizam. Zajedno sa Vladom Federacije BiH riješit ćemo problem završetka hotela koji gradi fabrika duhana Sarajevo.
Njegovo otvaranje će omogućiti otvaranje novih radnih mjesta. Iznimno prirodno bogatstvo Srebrenice, voda, vazduh, flora i fauna moraju biti zaštićeni i omogućavati zdrav život i građanima i gostima. Uspostavit ćemo trajni nadzor nad zaštitom okoline. Izradit ćemo programe zaštite biljnih i životinskih vrsta, kao i zaštite izvorišta pitkih voda. Radit ćemo na podizanju svijesti o potrebi recikliranja i zajedno sa komunalnim preduzećem omogućiti Srebreničanima recikliranje otpada. Opština će se angažovati i u aktivnostima vezanim za brigu o šumama, uključujući pošumljavanje. U posljednje 4 godine infrastruktura u našoj opštini značajno je unaprijeđena, a time je poboljšan kvalitet života građana, škola, rasvjeta i igraonice za djecu itd. Zahvaljujući investiciono-razvojnoj konferenciji koju sam inicirao, pokrenuli smo više infrastrukturnih projekata ključnih za funkcionisanje opštine. Rekonstrukcijom glavne saobraćajnice i izgradnjom trotoara na ulazu u grad poboljšat ćemo sigurnost građana, ali i dati Srebrenici potpuno nov izgled. Pokrenuta je i gradnja novog objekta za potrebe dječjeg vrtića Poletarac. Konačno će biti saniran most na Oštrici, a uradit ćemo i uređenje korita rijeke Križevice od naselja Žuti most do Kazana. Tokom mog mandata sanirali smo i rekonstruisali oko 90 km puteva, a 25 km lokalnih puteva je asfaltirano. Očekuje se i nastavak asfaltiranja puta Učina Bašća – Zeleni Jadar u dužini od 10,8 km. Uspješno smo sanirali posljedice poplava koje su Srebrenicu zahvatile 2012. i 2014. godine. Komunalno preduzeće uz pomoć opštine čini sve da naš grad bude čist i uredan. Radili smo i na uređenju poznatog šetališta Guber koje građanima pruža relaksaciju i odmor u prirodi. Za naše najmlađe građane u gradu smo postavili igraonice za djecu. Izgrađen je i projekat parka u Srebrenici i fontane na kružnom toku koji trebaju da se realizuju u narednom periodu. Tako će Srebrenica još više dobiti na svom izgledu. Mnoge zajedničke projekte pokrenuli smo i sa vladom Srbije, koja je na investiciono-razvojnoj konferenciji u našu opštinu odlučila uložiti čak 10 miliona konvertibilnih maraka. Također, učinit ćemo sve kako bi riješili dugogodišnji problem između Republike Srbije i Bosne i Hercegovine vezane za naplatu zaostalog i redovnog duga po osnovu koncesije za potopljeno zemljište izgradnjom hidroelektrane Perućac, koja pripada Srbiji. Investiciono-razvojna konferencija omogućila nam je saniranje dijela duga Doma zdravlja u iznosu od 300.000 konvertibilnih maraka, a zajedno sa Ministarstvom zdravstva Republike Srpske planiramo da izvršimo rekonstrukciju zgrade Doma zdravlja te izvršimo opremanje ordinacija u skladu sa standardima porodične medicine. U proteklom periodu Vlada Republike Srpske je u saradnji sa opštinom Srebrenica nabavila namjensko vozilo za prevoz pacijenata na hemodijalizu, a u toku je nabavka specijalnog vatrogasnog vozila za potrebe vatrogasne jedinice u Srebrenici. Opština Srebrenica je tokom mog mandata na socijalna davanja preko Centra za socijalni rad izdvojila ukupno 1.627.380 konvertibilnih maraka. Izgrađene su i stavljene u funkciju 2 zgrade socijalnog stanovanja za 24 stana. Stambena prava su ostvarile 24 porodice, odnosno 85 korisnika. Naš cilj je povećati dostupnost stambenih rješenja, što će rezultirati intenzivnijim povratkom, kao i povećati želju mladih i obrazovanih ljudi da ostanu u Srebrenici. Tokom posljednje 4 godine, opština je za povećanje nataliteta izdvojila 32.700 konvertibilnih maraka, za podršku novorođenčadi 19.700 konvertibilnih maraka, a za podršku vantjelesne oplodnje po zahtjevima 13.000 konvertibilnih maraka. Tokom mog mandata opština Srebrenica bila je glavni pokrovitelj brojnih kulturnih manifestacija.
U proteklom periodu izgradili smo multifunkcionalno igralište na stadionu fudbalskog kluba Guber, čija je vrijednost 150.000 konvertibilnih maraka. Obogaćivanje sportske i kulturne scene omogućit će nam sportska dvorana, čija će izgradnja početi do kraja ove godine, kao i multifunkcionalna igrališta ispred osnovne i srednje škole. Igrališta će nam omogućiti sportska takmičenja, a podršku će dobiti i kulturno-umjetničko društvo. Tokom mog mandata, zahvaljujući saradnji sa turskom opštinom Bejkoz, pokrenuli smo projekat izgradnje multifunkcionalne sportske dvorane. Jaka ekonomija je osnova života. Moj cilj je opština bez nezaposlenih. Ako nastavimo ovim tempom u naredne 4 godine, imamo šansu da otvorimo 500 novih radnih mjesta u fabrikama i proizvodnji, te da zaposlimo oko 1000 stanovnika u poljoprivredi. Prvi put nakon rata počeli smo da stvaramo uslove da Srebrenica postane privlačno mjesto za život i da gradimo budućnost sa ljudskim licem. Budućnost u kojoj će etika, ljudsko dostojanstvo, razumijevanje i solidarnost pripadati svima. Svaki građanin u demokratskom društvu koje gradimo u Srebrenici ima svoja prava kao i svoje dužnosti prema zajednici. Moj zadatak je da svakom stanovniku Srebrenice omogućim ostvarivanje tih prava i ispunjavanje dužnosti. Moramo biti svjesni da samo zajedno možemo izgraditi prosperitetnu Srebrenicu i osigurati bolji život za njene građane. Samo zajedno možemo dati odgovor za budućnost.